Ako ste pratili, u subotu je divljačno bilo na autocesti Zagreb-Split. Imamo zakon o sprečavanju nereda u donesenju 2020. Tada su govorili da je to najrestriktivniji, čak unutar Europske unije, zakon o nasilju nad sobom događa. Što mislite, imate li u planu nešto napraviti? Da li su strože kazne bi bile prevencija ili neki kažu da bi onda zapravo to imalo kontraefekt? Pa gledajte, ja osuđujem apsolutno svako nasilje, naročito nasilje nad pripadnicima hrvatske policije. Mislim da ovaj događaj koji se dogodio na autocesti između Zagreba i Karlovca, jedan grozan događaj, toliki broj ljudi, navijača koji su išli se obračunavati, ne znam već što im se dogodilo, pa su išli napasti pripadnike hrvatske policije, to je nedopustivo. I tu nema nikakve dileme. Siguran sam da će sada sve ono što slijedi, to je istraga, vidjeli ste da se i DORH uključio, na kraju rasvijetliti o čemu se to točno radilo, kako je do toga došlo, ali mi se kao vlada protivimo osobito bilo kojem nasilju, to smo pokazali više puta, naročito nasilju na sportskim natjecanjima. Mislim da sport i nasilje sami po sebi ne bi trebali imati nikakvu poveznicu. Nažalost, taj fenomen nije samo naš, on je, možemo to reći, puno širi fenomen i globalan i europski i različite zemlje, ali moramo reći da postoji brojne konvencije na europskoj razini koje nastoje da se pravnim aktima, prije svega prevencijom, suzbije i na neki način prevenira ovakvo nasilje, a onda i politikom kaznenom da oni koji to nasilje vrše, da se kazne kako ne bi budući to činili. Mi možemo vidjeti da li se nešto može dogoditi sa eventualnim postrožavanjem zakonskog okvira, ali ovaj slučaj je očito bio nekako specifičan i krajnje neobičajan. Ja ne znam da se ovako nešto dogodilo, koliko god više pratim sport, pa onda usput pratim i ovakve situacije, ali nije mi poznato da je bilo ovako velikoga nasilja kao što se dogodilo u subotu na večer.